Do 2019. godine svi obrazovni programi u srednjim školama bit će usklađeni sa evropskim, kako bi crnogorski srednjoškolci imali ista znanja kao njihovi vršnjaci iz zemalja Evropske unije. To je saopšteno na završnoj konferenciji Ministarstva prosvjete i UNICEF-a sa 50 kompanija i 8 srednjih škola u Crnoj Gori. Također želimo da stvorimo uslove da mladi budu samostalni, inovativni i kreativni, da imaju mogućnost da planiraju svoj lični i profesionalni put. Naš cilj je podsticati ih za aktivno učešće u svim oblastima društvenog života kako bi u potpunosti razvili svoj potencijal.